Servisne informacije. Vi pratite servisne informacije Internet radija D65 za petak 9. januar. Dinar je danas oslabio prema euru za 0,3%, saopštila je Narodna banka Srbije, iako je juče prodala 30 miliona evra kako bi sprečila prekomerne dnevne oscilacije kursa. Nacionalna valuta Srbije će prema zajedničkoj valuti eurozone vrediti 0,7% manje nego pre mesec dana i 6,2% manje u odnosu na godinu dana ranije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio za 0,6% i danas iznosi 104,09 dinara za 1 dolar. Dinar je prema američkoj valuti oslabio 5,1% na mesečnom nivou, a na godišnjem je slabiji za 18,7%. Na svim NIS Petrol i Gazprom benzinskim stanicama od danas pojeftinjuje dizel gorivo i motorni benzir za po 2 dinara po litru, dok će cena autogasa biti snižena za 1 dinar, saopštila je Naftna industrija Srbije. Dežurne lekarske ekipe u hitnoj pomoći Doma zdravlja Odžaci noća su medicinski zbrinule veći broj građana. Najbrojniji su bili pacijenti sa hipertenzijom i hronični astmatičari. Tokom protekle noći dežurni lekari su 4 puta izlazili na teren. Putari redovno obilaze deonice puteva koji su u njihovoj nadležnosti, ali noćas nije bilo potrebe za intervencijom pošto su kolovozi suvi. Jutarnji autobuski i železnički saobraćaj na području opštine Odžaci ovog jutra se odvija bez zastoja, nema zakašnjenja ni otkazanih polazaka. U Srbiji je jutros najhladnije bilo u Leskovcu gde je u 7 časova izmereno minus 14 stepeni. Najtoplije je bilo u Loznici gde je temperatura vazduha iznosila 2 stepena iznad nule. U Novom Sadu i Beogradu izmereno je 0 stepeni. Ovog jutra i pre podneva mestimično se očekuje kiša. U Srbiji će biti oblačno i nešto toplije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom od 2 do 8 stepeni, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Na planinama će biti snega slabog intenziteta. U Srbiji će prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 16. januara za dane vikenda biti toplo vreme, u subotu i nedelju posle podne mestimično se očekuje kiša uz intenzivno topljanje snega. Tokom noći između nedelje i ponedeljka kiša će prestati da pada. Do kraja perioda očekuje se suvo vreme sa slabim jutarnjim mrazom i dnevnom temperaturom oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Jutros u 7 sati temperatura vazduha na području opštine Odžaci iznosila je 0,5 stepeni Celzijusovih. Vazdušni pritisak je 1019 milibara, a vlažnost vazduha je 92%. Duva jugozapadni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Podzemne vode se nalaze na nivou od 407 cm ispod tla. Na prevodnici kod Bogojeva ovog jutra je izmeren vodostaj Dunava od 248 cm, što je za 56 cm više u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Kako najavljuju meteorolozi, na području opštine Odžaci danas će se zadržati vedro i suvo vreme. Maksimalna dnevna temperatura će se kretati oko 7 stepeni. Bile su ovo servisne informacije. Hvala na pažnji i prijatan dan.